الحمد لله العلي الكبير المتفرد بالخلق والتقدير والتدبير الذي عز أولياءه بنصره وأذل أعداءه بخذله فنعم المولى ربنا ونعم النصير الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن سيدنا وإمامنا وأسوتنا وقائدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى داعيًا إلى الحق وشاهدًا على الخلق فبلغ رسالات ربه غير وان ولا مقصر وجاهد في الله أعداءه غير واهن ولا معذر صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وأصحابه الأخيار والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد Braće i sestre u islamu, tema naše današnje hudbe je dovoljan nam je Allah i on je uistinu divan zaštitnik. Ali prije nego što bilo šta kažem na postavljenu temu, podsjećam vas da je danas tačno 15 godina kako je na Ahiret preselio Alija Izetbegović, naš predsjednik, naš vrhovni komandant, mislilac, političar i jednom riječju veliki čovjek kojeg se sa ovog Mubarek mjesta i u ovom Mubarek danu sjećamo iskrenim dovama da ga Allah subhanahu wa ta'ala nagradi Firdausom za sve što je učinio za našu vjeru, naš narod i našu domovinu. Juče je u Rijadu u 83. godini života preselio bivši predsjednik Sudana Suvar al-Dhahab, koji je bio veliki prijatelj naše domovine Bosne i Hercegovine i za njega učimo dove. Pitanje tevekula, to jest oslanjanja na Allaha Azza wa Jalla, jedno je od najvažnijih pitanja koja zadiru u naše vjerovanje, odnosno akidu, pa je zbog toga veoma važno da tevekul pravilno razumijemo i primijenimo u našim životima. Tevekul ili oslanjanje na Allaha Azza wa Jalla je jedna od najvećih imanskih obaveza i jedan je to od najvećih stepena tevhida, isti je vezan za sve ibadete i poslove svakog mu'mina. Tevekul jezički znači oslanjanje, prepuštanje, predavanje, iskazivanje svoje nemoći i oslanjanje na nekoga drugog, a u šerijatskoj terminologiji tevekul ima značenje pouzdavanja u Allaha subhanahu wa ta'ala, oslanjanja na njega, prepuštanje svih stvari njemu i traženje pomoći samo od njega, uz činjenje propisanih i dozvoljenih dijela i ulaganje maksimuma napora u svim našim hajirli poslovima. Riječ tevekul u jednini ili množini, prošlom i sadašnjem vremenu i imperativu spominje se u Kur'anu na 42 mjesta. A suština tevekula je u činjenju propisanih dijela i oslanjanja na Allaha azza wa džel, koji ih je propisao, to jest na Allaha dželle šanuhu uz ubjeđenje da je sve u njegovim rukama i da će se samo desiti ono što on hoće, a ne ono što bi mi željeli. Kaže Allah dželle šanuhu u 51. ajetu sure At-Taube, stegu billah, قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ Reci, neće nas zadesiti osim ono što nam je Allah odredio, on je gospodar naš i neka se vjernici samo oslone na Allaha. A citirani ajet, braćo i sestre, nas podučava vjerovanju u kader i oslanjanje na Allaha azze wa džel kojem pripadaju sve tajne. I uistinu su vjernici ubijeđeni da se sve dešava Allahom subhanahu wa ta'ala voljom i određenjem i oni se istinski oslanjaju na svoga stvoritelja i nadaju se samo njegovoj milosti i njegovom oprostu. A u drugom dijelu trećeg ajeta sure At-Talaq stoji istagdu billah وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا Onaj ko se osloni na Allaha, on mu je uistinu dovoljan. Allah će zaista ispuniti ono što je on odlučio, Allah je svemu rok odredio. I u istinu je Allah azza wa džel mu'minima dovoljan i on je jedini njihov oslonac, pa se oslonimo na njega i u isto vrijeme uložimo maksimum napora da, pa kako bi mogli da postignemo dobro ovoga i budućeg svijeta. Ibrahim alejhi selam i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao i ostali poslanici
su najbolji primjer istinskog tevekula na uzvišenog gospodara, kada su onda, kada su bačeni u vatru, kada su napadani od neprijateljskih skupina i kada su nazivani lašcima i sihribazima i kada su progonjeni i u drugim prilikama oni su govorili hasbunallahu wa ni'mal vekil, dovolja nam je Allah i uistinu je on divan zaštitnik. A Imam Ibn Tejmije kaže, uistinu je oslonac na Allaha jedna od najvećih obaveza mu'mina, upravo kao što je obavezna i iskrenost prema uzvišenom gospodaru. Braćo i sestre, istinski i potpuni oslonac na Allaha azza wa džel ne mogu ostvariti osim pravi iskreni mu'mini, kako stoji u hadisu koji bilježi Imam Ahmed. An Imran ibn Husayn radijallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal yadkhulu al-jannata min ummati 70 alfan bighayri hisab la yaktabun wa la yastarqun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun faqama ukasha faqala ya Rasulallah ud'u Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alani minhum faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam anta minhum فقام رجل آخر فقال يا رسول الله ادعوا الله أن يجعلني منهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم قد سبقك بها عكاشة. Prenos Imran ibn Husayn radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao, ući će u džennet od moga ummeta 70.000 bez polaganja računa, a to su oni koji se ne liječe kejom, odnosno žigosanjem, koji ne traže da im neko drugi uči rukju, već to oni sami čine, koji se ne bave gatanjem i koji se istinski oslanjaju na svoga gospodara, pa je ustao Ukaša i kazao Allahov poslaniče, zamoli Allaha da me učini od njih, a on reče ti si od njih, pa je ustao drugi čovjek i kazao Allahov poslaniče, zamoli Allaha da me učini od njih, a on odgovori pretekao te Ukaša. Braćo i sestre, trudimo se da budemo od pomenuti 70.000 mu'mina koji će u džennet ući bez polaganja računa, a da bi to postigli, čuvajmo se tri pomenute stvari i čvrsto se oslonimo na uzvišenog gospodara. Sunnet je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kada izlazimo iz naših kuća da proučimo dovu i ko to učini postiže Allahu subhanahu wa ta'ala zaštitu, kao što stoji u hadisu koji bilježi imam Ebu Davud. عن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال اذا خرج من بيته بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله يقال له هديت وبقيت وكفيت فيقول الشيطان لشيطان اخر كيف لك برجل قد هدي وكفي وبقي. انس رضي الله عنه ده посланик صلى الله عليه وسلم kazao, ko kaže kada izađe iz svoje kuće u ime Allaha, oslanjam se na Allaha i nema moći niti snage mimo Allahove, bude mu rečeno upućen si, spašen si i zaštićen si, a šeitan kaže drugom šeitanu, šta ćeš sa čovjekom koji je upućen, spašen i zaštićen. Zaštita pomenuta u hadisu je zaštita Allaha subhanahu wa ta'ala i to je besplatna i trajna zaštita i nije to zaštita neke zaštitarske agencije ili vojske ili policije koje ispostavljaju mjesečne račune ili koriste budžetska sredstva za svoje plaće i nije to zaštita onih koji su uz nas samo onda kada od nas imaju neku korist. Vjernici čine što je potrebno sa njihovu stranu i čvrsto se oslanjaju na uzvišenog gospodara, kao što stoji u hadisu koji bilježi imam Tirmizija koji sam u uvodnom dijelu naveo. Prenosi Enes radijallahu anhu da je neki čovjek rekao Allahov poslaniče, hoću li svezati devu i osloniti se na Allaha ili ću je pustiti da se oslonim na Allaha, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, sveži je i osloni se na Allaha. Braćo i sestre, nakon istinskog vjerovanja i ulaganja maksimuma napora i želje da u ime Allaha lešanuhu budemo najbolji imami, najbolji hatibi, karije, učitelji, učenici, studenti, doktori, borci, komandanti, policajci, specijalci, sudije, advokati, radnici, rukovodioci, čobani, roditelji i komšije, istinski se oslonimo na Allaha subhanahu wa ta'ala i tako ćemo postići dobro ovog i budućeg svijeta. Molim Allaha dželešanu da nas učesti na putu Islama, da Allaha dželešanu pomogne našoj ugroženoj braći i sestrama, ma gdje bili, a posebno onima u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Burmi, Jemenu, Libiji, Egiptu i manjem BH entitetu. Da nas Allah dželešanu sačuva od zla
njegovih i naših neprijatelja, da spletke neprijatelja ummeta i naše domovine vrati na njih i da se oni zabave sami sobom, da se Allahu smiluje našim umrlim roditeljima i precima koji su na nas prenijeli svjetlo vjere, da uputi našu djecu i potomke i učini ih prvacima ummeta i boljim čuvarima dina i domovine od nas i da ih učini radostima naših očiju i srca na ovom i budućem svijetu, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas počasti u džennetu društvom poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Inna dina inda Allahi islam.